Grejanje preko toplotne pumpe, koje je zastupljeno u razvijenim evropskim zemljama, postaje sve rasprostranjenije i u našoj zemlji, pa ga imaju i pojedina domaćinstva u Staropazovačkoj opštini. Za razliku od grejanja na struju, drva, ugalj, gas ili ulje sa kojima se dobija onoliko energije koliko se uloži, sa toplotnom pumpom koja radi na struju moguće je dobiti nekoliko puta više energije nego što se potroši. Dok sam ranije plaćao račune na gas, bili su negde oko 45.000, sad istu kvadraturu grejem sa 15.000. Kad je ekstremno hladno, kada nije, ide račun i se kreće od 10 do 12.000 dinara. Znači, sistem grejanja je voda-voda. Znači, na dva bunara iz jednog uzima vodu koja je negde 12-13 stepeni i vraća je u drugi bunar, gde je vraća sa 6-7 i uzimajući tu razliku energije, ona stvara neku temperaturu koju šalje dole u podove. Preko toplotne pumpe energija iz vazduha, vode ili zemlje se koristi za grejanje i hlađenje objekta. Imamo dve opcije toplotne pumpe, voda-voda, znači tu su nam potrebni bunari, potrebno su nam dva bunara, znači oni bi bili adekvatni da se buše do 50 dužnih metara dubine da bi dobili kvalitetnu vodu i da bi toplotna pumpa efikasno radila. Prednosti vazduh, voda, toplotna pumpa, tu nam nisu potrebni bunari, nego mi uzimamo iz vazduha energiju kao što uzimamo iz vode energiju. Ako je objekat oko 300 kvadrata i više, preporučuje se opcija grejanja preko toplotne pumpe voda-voda, a ako je manja kvadratura, onda voda-vazduh. Da bi se instalirala toplotna pumpa, potrebno je da imamo adekvatnu izolaciju, termiku, spoljnu izolaciju, zidova, plafona, podova, da bi dobili efikasnost. Što je prioritet isto, što mogu da naglasim, to su podna grijanja, instalacije, podna, zidno i fan coil opcija, varijanta. Bez kopanja bunara i potrebnih instalacija, toplotna pumpa sa pratećom opremom košta oko 3.500 evra, što znači da je u samom startu potrebno uložiti nešto više novca, ali se ona vrlo brzo isplati. Sem što je jeftinije, ovakvo grejanje je i ekološko, jer se ne zagađuje okolina.